Četiri najsavremenija digitalna radiodijagnostička aparata najnovije generacije stigla su u Vojnu bolnicu u Nišu. Time su stvoreni uslovi za uvođenje novih invazivnih i neinvazivnih dijagnostičkih procedura iz radiološke dijagnostike. Oprema je instalirana na odeljenjima za interne bolesti i hirurgiju i umrežena je u jedinstvenu celinu. Moći će da se koristi već od ponedeljka. Eto, doživjeli smo digitalizaciju koja je vrlo bitna za Vojnu bolnicu. Nema više upotrebe sredstava, hemijskih sredstava koji su se koristili za analogno dobijanje filmova, koji su štetni po životnu sredinu i koji su opasni po zdravlje ljudi. Postoje više benefita digitalizacije, sem kvaliteta i komfora, postoji veća efikasnost prilikom rada. Ministarstvo odbrane na čelu sa ministrom odbrane gospodinom Vulinom i Uprava za vojno zdravstvo je ispunilo svoje obećanje da će se nastaviti sa infrastrukturnim i tehničkim opremanjem vojne bolnice. U junu mesecu smo imali priliku da otvorimo dve nove operacijne sale u odeljenju hirurgije. Danas prikazujemo i otvaramo nove infrastrukturne radove u odeljenju radiologije. Otvaranju je prisustvovao ministar odbrane Aleksandar Vulin, koji kaže da je u Nišku vojnu bolnicu samo u 2017. godini uloženo više od 1 000 000 evra i da je to najozbiljnije ulaganje u proteklih 30 godina. U proteklih 30 godina čekali smo da osiguranici u Nišu i u Vojnoj bolnici Niš dobiju najbolju i najsavremeniju dijagnostiku, najbolju i najsavremeniju negu. Vojni sistem, pa i sistem zdravstva u okviru vojske, je bio urušavan planski i sistemski. Radilo se sve što je moglo da se radi od 2000. novamo, da se vojska unizi, smanji, uništi, da vojska ne bude sposobna da zadovoljava ni svoje odbrambene potrebe, ali ni potrebe zaštite svojih osiguranika. U Vojnoj bolnici kažu da je u planu da se u narednom periodu izradi idejni projekat za izgradnju urgentnog prijemnog bloka.